Ispred tužilaštva kantona Sarajevo je naš Boris Gagić. Borise, je li poznato kako je osoba za kojom je raspisana crvena Interpolova potjernica ušla u Bosnu i Hercegovinu i sama se predala tužilaštvu? To je pitanje na koje mnogi traže odgovor, ali toga odgovora bar zvanično za sada nema. Poznato je da je Aleksandar Macan jučer došao u ovu zgradu iza naših leđa, dakle u kantonalno tužilaštvo, predao se postupajućem tužiocu, bio je u pratnji svoga advokata, potom su ga lišili pripadnici SIPE, jer Državna agencija za istrage i zaštitu vodi ovaj postupak, dakle predmet ubistva dvojice sarajevskih policajaca, i potom je on odmah predao na kantonalnom sudu, jer je protiv njega raspisana crvena Interpolova potjernica i po automatizmu mu je određen pritvor od mjesec dana. Informacija koju mi imamo, dakle nezvanična, je da se on potom vratio u ovim trenucima u kantonalno tužilaštvo, daje svoj iskaz postupajućem tužiocu. Tu informaciju nam nisu mogli potvrditi iz kantonalnog tužilaštva. Kažu, to je stvar istrage i ako bude potrebe, oni će o tome, dakle, obavijestiti javnost, dakle, sve koje ovo zanima. Dvojica sarajevskih policajaca, Šehović i Vinović, su ubijeni, dakle, prije 3 godine u sklopu tada pucnjava koja se desila u jednom sarajevskom naselju. Oni su pokušali spriječiti, dakle, jedno vozilo da bude ukradeno i potom su ubijeni u razmjeni vatre sa kriminalcima. Dakle, Macan je prvo osumnjičeni u ovom postupku. Vidjet ćemo kakav će biti njegov iskaz i što će on reći tužiocima. Poznato je da je prošlog mjeseca obavljena ta velika pravosudna policijska akcija u Palama i u istočnom Sarajevu. Tada su pretrseni objekti koje je on koristio. Izuzeto je vatreno oružje. Zna se od ranije, bar se tako i pretpostavlja u istrazi, da su dvojica policajaca ubijeni iz Kalašnjikova. Ovo oružje koje je, dakle, izmješteno, koje je sada na vještačenju, vidjet ćemo da li se ono može dovesti u vezu sa ubistvom dvojice sarajevskih policajaca. Macan, dakle, nije jedini osumnjičeni, on je prvo osumnjičeni u ovom predmetu. Zna se od ranije da pravosudna i policijska tijela tragaju za više lica koja se dovode u vezu sa ovim ubistvom. Kada je nedavno bila godišnjica ubistva dvojice sarajevskih policajaca, tada su iz Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo rekli da su oni uporni, da žele da se ova istraga dovede do kraja. Isto tako i sindikata Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo vjeruju kako će svi oni koji su osumnjičeni za ovo biti izvedeni pred lice pravde. Što se tiče same ove istrage, iz SIPE su znakovito rekli i potvrdili da je Aleksandar Macan priveden u sklopu ove istrage koja se nastavlja, a ranije je, osim kada govorimo o pretresu, dakle, objekata koje je koristio Macan, znakovito je da je i pretreseno radno mjesto njegove supruge, koja je inače zaposlena u policijskoj upravi na Palama u Ministarstvu unutrašnjih poslova Republike Srpske. Hvala ti puno, Borise. Uživo iz Sarajeva, Boris Gagić.